što je, naravno, osnovno, uspeli smo da iz neke naplate vode ne samo da možemo da funkcionišemo, da pokrivamo kvarove, nego i da imamo značajne investicije. Znači, sve te investicije su iz godine u godinu rasle da bi u 2016. godini naš plan bio 56 miliona, a ostvarenje će biti nešto preko 72 miliona. Znači, tu je deo sredstava KFE-a, ali i sobstvenih sredstava javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Znači, ako govorimo na nekom godišnjem nivou, negde oko 230 miliona je prihod. Obično je, kažem, ta neka dobit 2 do 3 miliona godišnje. U 2016. godini, zbog nekih računovodstvenih propisa, će taj iznos biti značajno veći, znači nešto preko 20 miliona dobiti u 2016. godini. Mnogi će to reći, eto, to je možda najbolje finansijski gledano godina, ali ja to tako ne posmatram, znači javna preduzeća ne treba da iskazuju veliku dobit, sve što ostane mora da ide u investiciji, mi ćemo se truditi, znači, da i sledeće godine tu dobit koju prenesemo da upotrebimo za nove investicije. Znači, pomenuli smo neke cifre, 234 miliona dobit, 230 miliona rashodi, to su otprilike neke cifre oko kojih se ove godinama vrti naša priča. I naravno, neizostavno je da spomenemo procenat naplate od nekih od 92 do 95%, jer bez toga svakako ne bismo mogli da funkcionišemo. E sad, treba i to reći, to je u ekonomiji veoma jasno, sa manje radnika napravili ste dobar dohodak. S obzirom na zabranu zapošljavanja, vi radite sa manje od planiranog broja radnika. Ono što mi u naš plan imamo već godinama i to nismo menjali, to je 103 radnika u stalnom radnom odnosu, pa smo imali još nekih 12 do 15 radnika sezonskih, kažemo, u toj sezoni građevinskoj. Nažalost, sad imamo mnogo, mnogo manje radnika, 99 radnika ukupno, čak nismo mogli da koristimo sezonske radnike i sad smo već došli u situaciju da nam je teško da sve ove investicije koje su sve veće i veće da ostvarimo, da ne pomenem da je tu broj sela koji u našem sistemu svake godine sve veći i veći, što iziskuje opet angažovanje radne snage. Nažalost, kažem, jedan nekritički odnos kada su propisi oko zapošljavanja, u ovom slučaju pogađaju ne samo vodovod, nego i ostale javna preduzeća, nama bi trebalo najmanje 5 do 6 radnika u ovom trenutku, govorimo o nekom minimumu, a tokom sezone i desetak fizičkih radnika za ostvarenje naših plana.